Dobro večer, poštovani gledalci. Moj gost večeras je glavni okružni tužilac u Banja Luci, gospodin Želimir Lepir. Dobro večer, dobrodošli, gospodine Lepir. Ova današnja velika akcija hapšenja policajaca u vezi sa drogom nisu u vašoj nadležnosti? Ne. To je nadležnost specijalnog tužilaštva. Danas je ta vijest objavljena, prema tome vjerovatno su do sada provodili određene posebne istražne radnje kada je uslijedilo hapšenje. Koliko u zadnjih, ne samo u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, već i u regionu, ajde da kažem, ima ovakvih slučajeva gdje je zapravo direktno policija umješana u ovakve radnje? Pa da vam kažem, ja ne mogu dati takav podatak. Međutim, svakdje to ima. Evo, vidjeli ste i kod nas u akciji Knez, u drugim nekim akcijama koje smo provodili zajedno sa policijom, znači tužilaštvo sa policijom. I u slučajnim uzorcima se otkrije da neka ovlaštena službena lica zloupotrebljava. Kad kažete slučajnim uzorcima, šta to znači? Pa to znači da nisu praćene te ličnosti, već druge, a kroz razgovor ili praćenje otkrije se i da su druga lica umješana koja nisu pod tretmanom. To se mi istraži radnje. Možda nije pravo pitanje za vas, ali možete mi govoriti kao čovjek. Zbog čega je to tako? Pa da vam kažem, to je subjektivna stvar svakoga čovjeka koji poštuje svoj posao, koji ne poštuje, zavisi od ličnosti koji se uključi u takve kriminalne radnje. Mislim, to ne možemo generalno nigdje, to zavisi od ličnosti. Koji su najaktuelniji, ajde da kažem, najatraktivniji predmeti na kojima trenutno radite? Da vam kažem, u tužilaštvu Banja Luka, koje je najveće tužilaštvo u Bosni i Hercegovini, u Republici Srpskoj, a drugo po veličini u Bosni i Hercegovini, imamo u radu po nekoliko hiljada predmeta, godišnje nekada 5-6 hiljada predmeta, ali eto, mogao bi izdvojiti neke predmete iz oblasti privrednog kriminala. To su sada, na primjer, predmeti koji se nalaze na provjerama. Dom Vranješević, gdje imamo neke manipulacije oko zemljišta. To je vezano za gospodina Tihomira Gligorića? Ne to, već za drugog direktora tog doma i sekretara. A imamo isto tako na provjerama i poljoprivrednu školu, gdje je bilo manipulacije sa zemljištem. I imamo 4 prijave, konkretno protiv Gligorića, Tihomira Gligorića, sa još nekim licima, sve u vezi sa radom u Republičkoj geodetskoj upravi. Moram da kažem da smo do sada imali dosta prijava protiv Gligorića, međutim, do sada su one rezultirale naredbama o nesprovođenju istrage, jer nije bilo osnovi sumnje za njega. Međutim, ove 4 prijave sada su aktuelne zato što su novije karaktere i rade se na provjere tih prijava preko ovlaštenih službenih lica uz nadzor tužioca. Ishod ne znamo kakav će biti. Kad kažete novije, od kada se može govoriti o tim prijavama protiv gospodina Gligorića? Pa imamo dvije koje su došle prije par mjeseci, a ove dvije su nešto ranije, mislim da do godine dana. A u kojoj fazi je to? Pa prvo idemo na provjere, znači prijave. Idu na provjere preko ovlaštenih službenih lica uz nadzor tužioca. Kada se provjere izvrše, onda tužilac zajedno sa ovlaštenim službenim licima procjenjuje da li će mi dati detaljnu istragu ili ne. Ko su podnosioci prijava protiv gospodina Gligorića? Pa imamo jedan izvještaj, mislim, MUP-a, policije, a mislim da su druge prijave građana, nekih udruženja u tom smislu. Kad ovako govorite, rekli ste preko nekoliko hiljada predmeta. Je li tužilaštvo danas zatrpano predmetima? Pa da vam kažem, može se reći da imamo veliki broj predmeta. Evo, da bude to ovako plastično prikazano, jedan tužioc na opštem kriminalu u prosjeku sada ima oko 100 predmeta u radu. To je veliki broj predmeta. Nešto je manji broj predmeta na privrednom odjeljenju, znači privredni kriminal, koji po tužiocu varira od 70 do 80 predmeta. Vi ste donijeli i interna orijentaciona mjerila, pretpostavljam, s ciljem da ubrzate rad na tim predmetima. Jeste li poboljšali išta s obzirom da često se čuje u javnosti, gospodine Lepri, sami znate da javnost često kritikuje sudove i tužilaštva zajedno u paketu, kako kaže, sporo rade. Pa da vam kažem, ja kad sam preuzeo tužilaštvo, znači 3. januara 2012. godine, do tada u praksi nigdje u tužilaštvu nije postojala norma. Ja sam čitav život i većinu bio iz sudija i ostalo sam provodio. I onda sam razmišljao da ipak i u tužilaštvu uvedemo norme, orijentaciona mjerila. Pa u saradnji sa svojim kolegama, zamjenicima, a i sa tužiocima, odredili smo orijentaciona mjerila. To izgleda ovako. Na opštem kriminalu da je tužilac dužan da donese 17 odluka u toku mjeseca, na privrednom 5. To je u početku bila ovako
dosta velika norma. Međutim, svi tužioci ne samo da su ispoštovali tu normu, već su čak i prebacivali tu normu, što sam ja zahvalan tužiocima, da su prihvatili te norme i savjesno su radili. Međutim, poslije rezultat toga bio je da smo u 2012. godini u odnosu na 2011. radili više 800 predmeta. To je velika stvar. Međutim, u ovoj godini, početkom januara, Visoki savjet, Tužilački i sudski savjet donio je on orijentacione mjerila za sva tužilaštva, koja su znatno manja u broju izvršenja predmeta koje je tužilac dužan da uradi, pa je to u odnosu na moja orijentacione mjerila, tako da kažem, koja sam donio, sada 3 predmeta na privrednom kriminalu, a 12 predmeta na opštem. A moje norme su bile 5 na privrednom i 17 na ovom. E sada, taj pravilnik će doživjeti promjene, prati se učinak, pa je Visoki sudski savjet odlučio da na kraju godine procijeni učinak, jer možemo doći u poziciju da imamo veći priliv predmeta nego rješavanja, ali data je mogućnost glavnom tužiocu da tada može, ako dođemo u takvu situaciju, imamo veći priliv predmeta nego što rješava tužioc, da možemo povećati normu uz saglasnost Visokog savjeta. Čude ta mjerila Visokog sudskog tužilačkog savjeta, s obzirom da sam prije nekoliko dana, a to i građani znaju, pročitala da otprilike sudije i tužioci na nivou Bosne i Hercegovine imaju najveće plate u regionu. Pa da vam kažem, to se odnosi na tužilaštva višeg nivoa, znači državno tužilaštvo i vrhovne sudove. Ne bih ja rekao, pazite, tužioci okružnog tužilaštva, po meni, nisu adekvatno plaćeni. Kad vam ja napričao što vam radi, vi vjerojatno to prihvatite. Zbog čega je takva disproporcija? Pa ja ne znam zašto je takva disproporcija. Tužilac ima koliko 2400 maraka, a on radi, pazite, zastupa optužnice na osnovnim sudovima i na okružnom sudu, nekada i na vrhovnom sudu. Dežura bez naknade, ide na teren, piše, provodi istrage i zastupa optužnice na sudu. To je veliki posao. Imate i predmete Fonda zdravstva. Od službe revizije dobili ste taj predmet. Da mi kažete, vi ste njega odredili kao prioritet. Šta određuje prioritete u vašem radu? Pa da vam kažem, prioritete u našem radu određuje priroda predmeta. Na opštem kriminalu, to su ubistva, razbojništva, droga i tako dalje. U privrednom kriminalu, to je visoko pozicionirani dužnosnici koji obavljaju te dužnosti. Onda zavisi od imovinskog cenzusa ako ima neki indicija da je veliki novčani iznosi utajeni, prisvojeni i tako dalje. Što se tiče Fonda zdravstvenog osiguranja, on je samo jedan u nizu elemenata koji se vrše provjere, zato što je služba revizije javnog sektora izdvojila taj dio jer je dala negativan nalaz. Međutim, negativan nalaz revizora ne znači da ima prekršaj krivičnog djela. To je samo neke naznake, a poslije ću, ako budete me pitali, objasniti faktičku saradnju službe za reviziju sa tužilaštvom. Dokle ste stigli kada je riječ o Fondu zdravstva? Samo smo tek neki dan dali na provjere, jer je to skoro došlo prije 20 dana od službe za reviziju javnog sektora. Je li ta vaša saradnja sa službom revizije javnog sektora nova? S obzirom da do sada smo imali njihovu ulogu više kao savjetodavno. Tačno. Do prošle godine, kad sam preuzeo dužnost glavnog tužioca, kako je bilo stanje? Služba revizije javnog sektora radila je tako da izvrši reviziju i veliki zapisnik, knjigu, dostavi tužilaštvu bez konkretnih uputa, bez sumnji itd. I šta se dešava? Dešava se da tužilac mora proučavati taj izvještaj, drugčije rečeno, traži iglu u plastu sijena. U ovoj godini glavni republički tužilac utanačio jedan sastanak sa mnom kao glavnim tužiocem najvećeg tužilaštva, nije pozivao kolege drugih okružnih tužilaštva iz Republike Srpske i pozvao je Šnjegotovog glavnog revizora. I mi smo htjeli da u dobroj namjeri da riješimo taj problem. I na svu sreću mi smo se zaista korektno dogovorili sa revizorom, a on je to i prihvatio, da u budućem radu, kada služba revizije javnog sektora uradi i radi reviziju, ako primijeti da negdje ima takvih propusta u javnom sektoru odgovornih lica, čije radnje se mogu dovesti u sumnju da je učinio krivično djelo, odmah obaveštava tužioca i ovlašteno službeno lice koje se uključuje u daljnji rad. Ili
na kraju izdvoji iz toga zapisnika neke sumnje i dostavi nam, pa je onda duplo lakše rad tužioca da vrši provjeru. E, što su vam u ovom konkretnom predmetu dostavili? Rekao ste, dostavili su samo... Dostavili su to bile samo velike knjige, njihova ocjena i mišljenje. Na jednu i pol strancu su dostavili neke sumnje u zapošljavanje, u nabavke, neke u Fondu zdravstva. E, to su te kratke. Samo sumnje koje oni smatraju da bi trebalo provjeriti. I mi smo, ja sam zadužio tužioca koji je odmah poslao svome timu, ako bude pitanje, šta su to timovi financijski, da se izvrše provjere, a onda zavisni od provjera da li će biti istrage, da li ima tu uopšte nekog dijela i tako dalje. E sad, kad već imate ta nova orijentaciona pravila, kad već imate bolju službu, saradnju sa službom revizije, kad se može u ovom slučaju, govoreći na primjer o ovom konkretnom predmetu, očekivati da ga završite u toj prvoj fazi? Slušajte, ne može se to nikada reći vremenski. To ne postoji u pravu. Uglavnom, imaju ti razumni rokovi, tako da je nazovem. Znači, ovlaštena službena lica dobili su uput od tužioca na koje okolnosti da izvrše provjere. Ako se to zaista oduži, tužioc interveniše, zajednički rade, dobijaju upute, onda donose izvještaj, odnosno sve dokaze koje su prikupili u pravcu tom da tužioc olakša, da on procijeni da li treba još nešto provjeriti u rad, da li treba otvoriti istragu, tako dalje. Znači, to sve razumni rokov, nema tu u zakonu predviđenog. Ja vas moram pitati i za slučaj Smiljanić. Jedan za drugim čini se proteklih dana ovakvi događaj izbijaju u javnost. Pa što se tiče Smiljanića, on je u ovom tužilaštvu optužen zajedno sa još tri lica, znači ukupno četiri lica. Optužnica je podignuta početkom godine, mislim, za krivično djelo zelenaštva i iznude. Do sada je presuđena su tri lica. Jedno lice je priznalo izvršenje krivičnog djela, presuđeno je sa jednim licem je postignut sporazum sa tužilaštvom, a jedno lice je neki dan presuđeno, to što je javno je objavljeno, znači Đenić, to je sudski policajac. Što se tiče Smiljanića, tu se izvode dokazi. Naš tužilac Bukarica, koji zastupa optužbu, on je izveo svoje dokaze. Sada dokaze izvodi odbrana. Mislim da će do kraja ove godine i taj se predmet okončati. Obzirom da je taj spis, odnosno predmet u radu, ja ne bi dalje, jer nije etički da govorim o konkretnom tom predmetu, eto, to je to da je tužilac izveo svoje dokaze. Samo ću vas još nešto pitati vezano za to, a to je tim koji je ministarstvo oformilo da se provjere svi službenici koji mogu, nedavno je objavljeno da je ministar Jovičić oformio tim koji će doprinijeti, kako ja, ajde da to kažem ovako, pomogne u rasvjetljavanju ovog slučaja, s obzirom da je bilo nejasnoća šta se uvrštava kao dokaz, a šta ne. Pa ne, nisam vas u potpunosti razumio. Policija ima svoju unutrašnju kontrolu i oni su formirali tim koji će ispitati da li se ovlaštena službena lica, neka ovlaštena službena, bili u vezi sa ovim licima koji su se bavili iznudama i zelenaštom i to je njihova stvar. Imaju li, izvinite, oni obavezu vama dostaviti neke svoje rezultate? Ne, pazite, to je unutrašnja kontrola MUP-a koji imaju oni svoje rezultate. Ako bude elemenaca za krivično gonjenje, onda sigurno da moraju dostaviti izvještaj. Bilo je dosta i nije nejasnoća, ali ajde da kažem, narod očekuje da se riješi istraga o predmetu avionske nesreće u Zalužanima. Da. Avionska nesreća u Zalužanima, da vam kažem, ona je već u završnoj fazi istrage. Sada, trenutno, taj predmet se nalazi na vještačenju na Saobraćajnom fakultetu u Sarajevu. I mislim da će u dogledno vrijeme to vještačenje se završiti. Samo da vam kažem koliko košta, 38.000 maraka košta samo to vještačenje, plus još je bilo nekih vještačenja. I definitivno mogu da kažem da ćemo mi taj predmet ustupiti tužilaštvu BiH iz razloga što je za saobraćajne ove nesreće avionske, u avionskom saobraćaju, nadležno je isključivo tužilaštvo BiH, a mi smo vodili istražne radnje zbog mjesta, lakšeg provođenja i tako dalje. I u dogovoru smo s njima, dok se ovo štačenje završi, da ćemo predmet na konačnu odluku ustupiti tužilaštvu Bosne i Hercegovine. E sad, gospodine Lepir, ovako kad smo prošli kroz nekoliko, ajde da kažem, najpopularnijih slučajeva o kojima se ovih dana govori u javnosti. Da nam kažete, osim što je izborna godina političarima, je li, mogu li tako reći, izborna godina i tužilaštvo? Pa, to vam je simpatično pitanje. Znate kako? Bez da se birate nove... Pa da, da vam kažem, kod svih izbora i mi smo žrtve jer nas zatrpavaju krivične prijave. To je normalno u svim zemljama. Znate kako, političke stranke vrše propagandu što imaju pravo
prema ljudima koji će ih birati i tako dalje, izlažu svoje programe, a onda naravno da kude jedni druge. Time nas zatrpavaju prijavama, govore ovaj uradi ovo, provjerite ovo, a i nakon izbora čelni ljudi na nekim pozicijama, ako dođe do smjene vlasti, onda imamo zatrpavanje prijava i anonimni prijava i prijava od nepotpisanih građana, prijava od stranaka da se provjeri rad toga čovjeka koji je bio pozicioniran visoko i tako dalje. Tako da ste dobro rekli da i nama izborna godina, da će sigurno biti zatrpana. Već imamo takih slučajeva gdje već neke stranke, što nije ovako uobičajeno, formiraju čak i antikorupcijne timove, a to je u nadležnosti države i tako dalje. Govorite o SDS-u, ovo znamo, da. Pa onda šalju nam, napišu, provjerite to preduzeće, to ustanovu, poziciju, tu kriminale i tako dalje. To je normalno u svim zemljama, dok se i pred izbor i posle izbora. Dobro. Postoje oni predmeti koje vi uvrštavate, ajde da kažem, ove izborne predmete. Međutim, evo ima nekoliko konkretnih stvari, ne znam, Srpske šume, pa sam nedavno pročitali smo protiv bivšeg ministra Milovanovića i tako dalje, tako dalje. Ima li nekih predmeta o kojima se može konkretno govoriti? Imaju li osnova, nemaju li, šta sadrže ti predmeti? Kad ste već tako rekli da političke partije podnose vrlo često te prijave. Pa jeste, na primjer, imali smo slučaj skoro, ali dobro, nije skoro, to je početkom godine, da je Partija demokratskog progresa, čim se dostavila nam zahtjev da se izvrše provjere u nekoliko preduzeća, mislim da je to i Fokus i Delta, oslobođenje i tako dalje, Srpske šume. Nema tu priloga nekih dokaza. Oni traže, na primjer, i kažu Srpske šume, utajile su, odnosno oštećen je budžet za 31.000 miliona maraka iz razloga što su sortimenti drvni, znači trupci, davani fiktivnim preduzećima ili drugim preduzećima, a zato nisu preduzete mjere obezbeđenja, bankarski, garancije i tako dalje, pa da se to provjeri. Za Fokus navode da je privilegovan u medijima, da je vlada dala 1.200.000 maraka, da se to provjeri zašto je to i tako dalje i tako dalje. Ja kada sam to dobio, postoji jedan član u zakonu o krivičnom postupku gdje kaže da tužilac može donijeti naredbu da se ne sprovodi istraga ako nema osnovi sumnje, ne postoje i nikakvi dokaz. Međutim, ja to ne primjenjujem i dao sam opšte uputstvo svim tužiocima da sve prijave, pa i anonimne i bilo kakve prijave, vršimo provjeru. To je iz razloga što je u novom zakonu o krivičnom postupku regulisano da tužilaštvo ne samo da goni učinioce krivičnih djela, već i otkriva krivična djela. Znači, moramo vršiti provjere, a to vršimo zajedno u saradnji preko ovlaštenih službi i lica MUP-a. Ima li do sada kakvih, hajde da kažem, predmeta koje ste, ne znam, završili, o kojima se možda nešto konkretnije reći ili još niste došli? Nismo još dobili izvještaje po tim predmetima, oni su pod kontrolom, tužioci sarađuju sa ovlaštenim službenim licima, provjere se vrše i za sada nemamo još nikakve rezultate. Znate što sam vas ovo pitala? Zato što kad političke partije sve, bilo koje da se radi, izlaze u javnost, u medijima i onda kažu podnesena krivična prijava, onda se u javnosti ljudi očekuju, jel, da vi kao tužilaštvo, ne samo Banja Lučko, pretpostavljam da postoji u drugim, posle izvjesnog vremena saopštite, jel, šta se od toga može uzeti u obzir, šta ne može i kakvog su oni sadržaja zapravo. Pa da vam kažem, tužilaštvo mi imamo portparola, znači lice za odnos sa javnošću. Mi smo otvoreni prema javnošću i sve što je u granicama dozvoljenog da ne ometa istragu, saopštavamo javnost. Isto tako i tužilac to može, a može i preko portparola. A i ja kao glavni tužioc godišnje jednom ili dva puta uvijek sam spreman da dajem intervju ili da održim konferenciju za štampu, da informišem. Vi ste jedan od rijetkih koji je, da kažem, otvoren prema medijima. A Komisija za reviziju dostavila je pravosudnim institucijama izvještaj o sumnjivim privatizacijama. Negdje oko 80 njih, ili tako? Prije mog dolaska, jeste, 2011. godine Komisija za reviziju i privatizaciju dostavila je spisak od 30 preduzeća na sumnju da li je zakonito izvršena privatizacija u tim preduzećima. I ja sam to pregledao. Kakav je rezultat? U 8 slučajeva za 8 preduzeća gdje su oni izrazili sumnju, mi smo dostavili na nadležnost specijalnom tužilaštvu ili drugim tužilaštvima. U 16 mislim da su donesene naredbe o nesprovođenju istrage, jer nije bilo osnova sumnje da se uđe u to. A mislim da se u 3 ili 4 predmeta
otvorene istrage i podignute optužnice. Pokrenuli ste istragu. Koje su to? Ne mogu vam reći to, 30, ne mogu se sjetiti. Znam da su bile prijave i za tri banke. To je Kristal banka, Banja Lučka banka i Razvojna. Mislim da tu nije bilo razloga za otvorene istrage, jer nije bilo osnovi sumnje. Prije nego što nastavimo razgovor, pogledat ćemo reklamu. Akcija u Interexu. Pileći file 1 kg 6,90, ulje Floriol 2 litra 4,10, grah 1 kg 3,95, šećer 5 kg 6,70, pivo Pan pola litra 1,20, hrana za pse 10 kg 17,50, Ariel 6 kg 16,50. Kupujte u Interexu i uštedite. Novi, veći i unapređeni Domestos Double Power WC osvježivač. O ne, kakav osvježivač! Novi Domestos Double Power, čisti dok osvježava. Look. Lunch is over, so this is over. Whoa, whoa, is this a breakup? Is this a breakup? Shh, don't make this any harder. Well, I'm not leaving. Raskinite sa ostacima hrane za čiste i zdrave zube. Jedi bi žvači Orbit. Ceresit ljepilo nanosi se brzo i lako, a rezultati su savršeni. Ceresit, profesionalna rješenja za građevinarstvo. Centar grada. Mobilnost nikad nije bila jednostavnija. Doživite jedinstveni nivo povezanosti. Nova Insignia sa IntelliLink sistemom i najefikasnijim motorima koje smo proizveli ikad. Otkrite novi Chevrolet Trax. Originalni SUV u novom ruhu. Od 28.700 konvertibilnih maraka. Chevrolet. Find new roads. Dođite u Beko i iskoristite veliki oktobarski popust. Da li je neko rekao popust? Sada su frižideri samo 365 km. Slatko! Mašine za veš samo 419 km. Super! Mašine za posuđe 469 km. Nevjerovatno! Štednjaci 355 km. Perfektno! I sušilice za samo 545 km u Beku. Fenomenalno! Ovako dobar popust nisam vidio u svom životu. Gospodin Lepije, prije reklama govorili smo o tome da ste neke predmete dali specijalnom tužilaštvu, protiv nekih ste pokrenuli istragu u slučajevima privatizacije. Da mi kažete, na osnovu čega određujete predmete? Šta je za specijalno tužilaštvo, šta je za okružno tužilaštvo? Pa vidite, to, ne mogu vam to kratko objasniti, moram vam reći suštinu stvari. 2006. godine je donesen zakon o suzbijanju organizovanog i najtežih oblika prijavljenog kriminala i formirano je takozvano specijalno tužilaštvo u okviru okružnog tužilaštva Banja Luka. Ima specijalni tužilac, tužilace i svoje istražitelje. Premda mi nikakve ingerencije, ja kao glavni tužilac nemam prema tome tužilaštvu, a vodi se u okružnom tužilaštvu Banja Luka. Međutim, u tom zakonu je regulisano koje predmete radi specijalno tužilaštvo. To su predmeti organizovanog kriminala, znači zločinačka udruženja gdje je organizovan kriminal. Zatim predmeti, najteži predmeti privrednog kriminala i predmeti gdje su krivična djela zapriječena kazna do 5 godina, a koji su od posebnog interesa za Republiku Srpsku. Međutim, u praksi je pokazalo da ta nadležnost nije dobro definisana, pa smo imali često slučajeva da dostavlja se i nama i njima ko će raditi, da li specijalno tužilaštvo. Međutim, na tom planu ja kao glavni tužilac, okružni tužilac i specijalni tužilac, uvijek smo nalazili zajednički jezik i dogovorili se ko će preuzeti. Sada je taj zakon u izmjenama. Ministarstvo pravde, odnosno vlada, je formirala jednu radnu grupu da sačini novi zakon o specijalnom tužilaštvu. Ja sam član te grupe, a predsjednik te grupe je sudija Vrhovnog suda Obren Bužanin. Mi smo održali već 5-6 sastanaka. Suština, šta će biti suštinske izmjene? Suština je izmjene tog zakona je to da specijalno tužilaštvo će biti u sklopu republičkog tužilaštva, jer njemu i odgovara
ovo je bila nenormalna situacija da je u okviru okružnog tužilaštva, a mi nikakvih dirigencija nemamo prema njima. I drugo, potpuno će se definisati nadležnost. Tačno će se znati koja krivična djela organizovanog kriminala, najteže oblike privrednog kriminala i koruptivna krivična djela koja goni specijalno tužilaštvo, a koja mi. Tu će se uzeti u obzir i imovinski cenzus, znači za krivična djela koruptivna, a i pozicija ljudi koji obavljaju, da li su to... Da li je to neko visoki zvaničnik, jel? Funkcioner i tako dalje. Tako da ćemo doći... Oni idu u specijalno tužilaštvo. Tako je. Da ćemo doći u poziciju da će biti potpuno definisana nadležnost, da neće imati slučaje da mora glavni republički tužilac sada raspravljati ko je nadležan i tako dalje. A u prijašnjem zakonu specijalni tužilac je imao pravo po tom zakonu da donese naredbu i izuzme predmet od bilo kog tužilaštva i on ga nastavi rad ili ustupi nama. Kad ćete završiti to? Ja mislim da ćemo taj zakon donijeti do kraja ove godine i da će ići u skupštinsku proceduru, vjerujem, početkom iduće godine. E sad da govorimo o odnosu prema nivou Bosne i Hercegovine, odnosu prema takvim istim institucijama u Federaciji Bosne i Hercegovine. Kako biste ga vi najkraće objasnili? Odnos naših iz Republike Srpske pravosudnih institucija prema Federaciji Bosne i Hercegovine je obrnuto. Kako? Podom kažem, mi sarađujemo sa svim sudovima, sa svim tužilaštvima u Federaciji, jer nas to obavezuje i zakon o krivičnom postupku i svi zakoni na nivou Bosne i Hercegovine i entiteta. E sada, stvar je, ne znam u čemu konkretno da vam pitate, saradnja je znači kod razmjene dokaza, ustupanja predmeta i tako dalje. A što se tiče saradnje sa tužilaštvom Bosne i Hercegovine i sudom Bosne i Hercegovine, tu je obično saradnja u predmetima ratnih zločina. Znate, jer tužilaštvo Bosne i Hercegovine formirano je isključivo, pored ostalih, da ono isključivo rješava predmete ratnih zločina. To sam vas pitala upravo, želim da čujem vašu ocjenu njihovog rada. Da, međutim, vrlo konkretno. Pa dobro, ja ću vam reći, a vi ćete zaključiti s toga. Međutim, poslije je donešena i strategija, državna strategija za rješavanje predmeta ratnih zločina, pa su tužilaštva Bosne i Hercegovine, tužilaštvo Bosne i Hercegovine, ustupalo manje komplikovane predmete, manje osjetljive predmete tužilaštvima entiteta, znači i u federaciji, kantonalnim tužilaštvima i okružnim tužilaštvima u Republici Srpskoj. Tako da je na kraju tužilaštvo Bosne i Hercegovine zadržalo da rješava najteža, najosjetljivije predmete. Iz javnosti zna koji su to predmeti, a ustupljeni su predmeti kantonalnim i okružnim tužilaštvima po entitetima, a odluku o ustupanju donosi sud Bosne i Hercegovine. E sada, o radu tužilaštva, ja mogu da kažem svoje mišljenje, ne želim da govorimo sudijama, odnosno sudu BiH, jer je nekorektno, nema prisutnih sudija. Javnost često kritikuje tužilaštvo BiH, da sporo rade, da neke predmete ne rješavaju i tako dalje. Ja ne bih se upuštao u analizu dublju. Međutim, činjenica je da su oni mnoge predmete nama ustupili, znači entitetskim tužilaštvima, premda su u početku bili osnovani da oni isključivo rješavaju te predmete. Sada dolazimo u poziciju da mi neke predmete rješavamo u entitetima na kantonalnim i okružnim tužilaštvima. Oni su zadržali faktički predmete koji su najteži, najosjetljiviji itd. Ne možete nešto više reći, s obzirom da se stalno čuju u javnosti kako porodice ukazuju na, hajde da kažem, nerad. Najčešće se kaže nerad tužilaštva Bosne i Hercegovine, prije nego rad. Ljudi su ogorčeni iz razloga što žele da se predmeti što prije riješe. Treba reći da su to zaista komplikovani predmeti. Tužilac vodi istragu, treba pripremiti dokaze, pronaći, provesti istragu itd. Ja vjerujem, a to je suština, da se svi predmeti moraju riješiti kad tada. Mi u Republici Srpskoj mislim da više i bolje radimo na tim predmetima. Međutim, dobro rade i kantonalna tužilaštva. Tužilaštvo BiH kad tada mora riješiti predmete. A šta kad se gube svjedoci, umiru, materijalni dokaz? Tako je. Predmete ratnih zločina dolaze u poziciju. Tako je. Što god više vrijeme prolazi, teže je procesirati te učinioce iz razloga što su mnogi svjedoci, biologija uradi svoje, umru. Neki su ošli daleko u inostranstvo. Ne žele neke žrtve da se ponovo pojavi na sudu i tako dalje. Ali velika je stvar da se svi ovi predmeti riješe ratni zločin, a to je jedan od elemenata bržeg pomirenja svih naroda nakon ovoga nesretnog rata.
Zbog tužbi Federacije Bosne i Hercegovine, Republika Srpska mogla bi doći u opasnost, i to finansijsku. Vrijednost njihovih tužbi prelazi preko 413 miliona maraka. Ja ću vas i to zamoliti da prokomentarišete, s obzirom da tamo imate tužbe od smrti bližeg lica u ratu, nematerijalne štete, do izjava o nepostojanju bosanskog jezika, zbog naziva mjesta, ratne opsade Sarajeva. Da, te tužbe su u nadležnosti pravobranilaštva i tačno je da imao veliki broj tužbi. To su tužbe civilnih žrtava rata. I tačno je da će biti opterećen budžet Republike Srpske. Međutim, to je fino prokomentarisala neki dan ministar naš Republike Srpske, Gordana Zlatković, što je rekla da je opterećen će biti budžet i federacije, jer imaju obostrani tužbi i najbolje rješenje je tu da se nađe kompromis, da se zakonom obustave ti postupci, a da se na drugi način repariraju te žrtve rata, civilne žrtve rata, na drugi način da se izbjegnu troškovi, suđenja, nepotrebno gubljenje vremena i da se na drugi način riješi što je moguće u obostranom dogovoru, jer je obostrano ugrožen budžet i njihov će budžet biti ugrožen tužbama iz Republike Srpske. Vi ste vi ste član tima za strukturalni dijalog. To je izuzetno važan proces koji mora Bosna i Hercegovina da prođe. Recite mi, dokle se stiglo s tim, odnosno pod pitanje odmah ću vam uputiti, jeste kakva je danas uloga tužioca? A da vam kažem, strukturalni dijalog sa Europskom unijom vodi Visoki sudski tužilački savjet na čelu sa predsjednikom Novakovićem, a formirana je od Sudskog visokog savjeta jedna komisija, eto, gdje sam ja član od 15 članova, da pomognemo pri donošenju rješenja i raspravi za pregovore sa Europskom unijom da se naše pravosuđe ustroji po evropskim standardima. Što se tiče uloge tužioca, ja moram da kažem da je u ovoj reformi položaj tužioca znatno otežan u radu. Vjerovatno vam je poznato da je prije istragu vodio sud, odnosno sudija, istražni sudija, na predlog tužioca i na sudu dokaze izvodio sud, a ne tužioc. Sada je drugi sistem, dvostranački sistem, gdje imamo da na sudu dokaze izvodi tužilac, dokaze izvodi odbrana. Onda tužilac izvodi kontra dokaze, takozvanu repliku na dokaze tužilaštva, odbrane, a onda takozvani duplikat ili duplikat odbrana na dokaze tužioca. Nekada samo izuzetno može sud da naredi izvođenje dokaza, a to iz razloga da se ne bi svrstao na stranu ni odbrane ni tužilača. Znači, sada tužilac provodi istragu, tužilac izvodi dokaze na sudu, sud je nepristrasan, samostalan i vrijedi ono pravilo kao u narodu, koliko para, toliko muzike. Znači, koliko dokaza, toliko istine. Sada više nema, izgubilo se načelo materijalne istine. Nekada je sud iscrpljivao se provođenjem svih dokaza i tražio da utvrdi materijalnu istinu. Sada je teret dokazivanja na tužiocu i zato se traži velika stručnost tužioca i ovlaštenih službenih lica da upravo pripreme dobre dokaze, jer sud samo traži dokaze, on rijetko izvodi, prezentira jedna strana, druga, tad sud vrši ocjenu dokaza i nalazi da li su neke činjenice dokazane ili nisu. U tom kontekstu želim da još da kažem za pomoć svim tužiocima i ovlaštenim službenim licima. Moj kolega, prvi zamjenik Bulatović, je sa jednim kolegom tužioca iz Istočnog Sarajeva napravio jednu brošuru koja je promovisana, pomoć tužiocima i ovlaštenim službenim licima kod pribavljanja dokaza za sud za svako konkretno krivično djelo. To znači da iz te brošure ovlašteno službeno lice i tužioc može za svako krivično djelo da utvrdi koji su bitni elementi tog krivičnog djela i koji su dokazi valjani da bi se to dokazalo i odmah prikuplja te dokaze da ne luta. Zaista jedna korisna brošura i za tužioce i ovlašteno službeno lice. E, sad mi kažete, da li u strukturalni dijalog spadaju procesi kao što je retroaktivna primjena zakona? To je obično, čujemo u javnosti, kamen spoticanja u svim predmetima. Da li se uopšte podrazumijeva da će se takve stvari unutar strukturalnog dijaloga rješavati kad se govori o toj reformi?
Pa ili je to do domaćih, nezavisno od toga? Pa da vam kažem, ovo je stvar domaćih sudova. Pazite jednu stvar. Opšte jedno pravilo postoji u krivičnom zakonodavstvu, pa i u većini zemalja, i u gotovo svim zemljama kod nas, vremensko važenje krivičnog zakona. Što znači da za učinioca krivičnog djela važi zakon u vrijeme izvršenja tog krivičnog djela. Ako se poslije toga promijeni zakon jednom ili više puta, na učinioca se mora primijeniti blaži zakon. U konkretnom slučaju, u vrijeme rata, činjenje ratnih zločina, važi je zakon, krivični zakon SFRJ na teritoriju Bosne i Hercegovine. Poslije je toga donesen zakon Bosne i Hercegovine koji je znatno strožije. Predviđa znatno strožije kazne. U onom zakonu SFRJ predviđen je bio zatvor do 15 godina ili 20 godina kad se preinači smrtna kazna, pa je smrtna kazna ukinuta. U ovom zakonu Bosne i Hercegovine, krivičnom, predviđen je i dugotrajni zatvor za učinioce, znači od 25 do 45 godina, znači znatno teži. Naše zakonodavstvo u Republici Srpskoj, tužilaštva i sudovi su primjenjivali taj zakon. Većina kantonalnih tužilaštava i sudova su primjenjivali za taj zakon. Jedino sud Bosne i Hercegovine nije primjenjivao taj zakon. Pa da vam kažem, ja ne mogu ulaziti u zašto. Oni imaju neko tumačenje da je taj zakon blaži, što po meni nema argumenata. To je potvrdio Sud za ljudska prava u Strasbourgu, a konačno potvrdio i Ustavni sud Bosne i Hercegovine. A zar ne dolazimo u sad u jedan apsurd? Zapravo Bosna i Hercegovina će se suočiti, to su sve analize, ukazuju na to sa ogromnim brojem tužbi. Pretpostavlja se njih oko stotinjak? Ne, prvo će biti predmet ponavljanja krivičnog postupka. Jer građani nisu u istom ravnopravnom položaju. Oni koji su suđeni po zakonu, krivičnom zakonu SFRJ, mogu se dobiti maksimalnu kaznu do 15 godina. Izuzetno, a ovi koji su ljudi suđeni po strožijem zakonu mogu su dobiti kaznu od 25 strogi dugotraj zatvor do 45 godina. Znači, biće prvo ponavljanje krivičnih postupka, to stroška. A gdje je tu logika? Zato vas pitam zašto. Pa, sud BiH imao tako stanovište. Zašto je to uradio? Ukazivano je na to u toku postupka. Ali eto, vidite, tako se to desilo. Mnogi će sada podnijeti zahtjeve koji su suđeni po Braća Damjanović. Pa podnijeće mnogi. Nedavno su izašli. Jeste. Koji će biti postupci obnovljeni, a plus ima naknade nematerijalne štete. A koliko će to koštati, ta ponovljena suđenja? Hoće to platiti? No. Pa plaće država, nema ko drugi. E sada, tu se postavlja pitanje odgovornosti. Svi tužioci i sudije odgovornost Visokom sudskom tužilačkom vijeću. Da li će tu biti odgovornosti čelnih ljudi iz suda Bosne i Hercegovine? To je stvar Visokog savjeta, da li će ići u to ili ne. Tako. Ja sad vas pitam, pričali smo malo pre o reformama unutar strukturalnog dijaloga koji Evropska unija traži od domaćih pravosudnih zvaničnika. Sad ja vas pitam, ko će izvršiti reforme s obzirom da se tiče svih naroda, svih građana koji žive u Bosni i Hercegovini. Ko će izvršiti ove reforme o kojima sad vi i ja govorimo? Znači, o toj retroaktivnoj primjeni zakona i onoga čega se drži sud Bosne i Hercegovine. Jako me zanima da mi kažete ko je taj ko može to promijeniti ili je to nedodirljiva institucija? Ne, pa to će uraditi naše institucije, naše zakonodavstvo, a signal nam je dat iz Strasbura da je pogriješeno i da se mora primjenjivati blaži zakon. A to je potvrdio i Ustavni sud kod nas. I mi moramo, ako želimo Evropsku uniju, da prihvatimo standarde Evropske unije, a i logično je i studenti znaju na drugoj godini prava da se mora primijeniti blaži zakon za učinioca. Sada, zašto je to sam? Pazite, mi ne možemo govoriti o krivici tužilaštva BiH. Jer, pazite, tužilaštvo, optuženje, optužnica je ono što je opisano u substratu. Govorimo o sudu Bosne i Hercegovine, ali od čega se oni pridržavaju. A sud radi na temelju optužnica. Prema tome, kvalifikacija pravna tužilaštva ne veže sud. Sud nije vezan za pravnu kvalifikaciju. Pa prema tome, ako govorimo već o nekoj krivici ili odgovornosti, onda je to isključivo suda. Jer tužilac može i da pogriješi u pravnoj kvalifikaciji. Sud nije vezan, zato je on faktički na kraju kvalifikuje krivično djelo. Evo, još nemamo puno do kraja emisije. Ja ću vas zapravo pitati, vi ste čitav svoj život bili na različitim pozicijama, zapravo radio se samo o mjestu tužioca i mjestu sudije. Šta, evo govorimo sad o tome šta sudija radi i sa čim se sve susreće, šta vas, ajde da kažem, je opredijelilo? Kako se čovjek osjeća kad treba da sudi nekome drugome?
Pa da vam kažem, moj poziv je pravo i onda isključivo uže specijalnost krivično pravo. Ja sam to zavolio, kao i mnogi ljudi, kad radim na tome. Bio sam dosta vremena sudija i istražni sudija u prvom stepenu i na osnovnim sudama, na okružnom sudu. Sve vrste kriminala. Znate šta opredeljuje? Ja sam čovjeka, tako vjerujem i svi ljudi postupaju. Prvo želim i nastavim da budem pošten u suđenju, da utvrdim tačno dokazima koje prezentira sada eto, tužilaštvo, kad sam bio sudija, da utvrdim istinu. Bio sam dosta strog sudija u pogledu izricanja krivičnih sankcija, ali pravedan. Pravedan isključivo. I kad čovjek ima osjećaj, a zna da postupa u dobroj vjeri, znači pošteno i pravedno, tada nemam nikakvog razmišljanja. Kad izađem iz sudnice, znam da sam pravedno odmjerio kaznu, da sam utvrdio pravu istinu i odmjerio sankciju po svom ubjeđenju. Ja sam imao slučajeva da zatvorenici, kad obilazim, kad sam sudio, da mi čestitaju koji sam izricao kazni po 18 godina. I na kraju kaže svaka čast, pravilno ste utvrdili i tako dalje. Znači, to je satisfakcija. Bitno je da ja se osjećam i nastojim da pošteno, pravedno sudim i to je to. Ipak se, ne samo vi, već svi ljudi od krvi i mesa imali nekakav, nekad osjećaj griže savjesti ili je to prosto postane rutina? Pa da vam kažem, postane rutina. Nisam imao osjećaj griže savjesti, jer zaista smatram da nisam nigdje napravio neku drastičnu grešku. Da li je ikada iko vas ili evo sad u tužilaštvu vršio pritisak na vaš rad? Da vam kažem, u radu prijašnjem mome, a i sada u tužilaštvu i u razgovoru sa tužiocima, ja lično nikada nisam imao pritiska od strane, kako da kažem, političara, stranaka i tome slično. Zaista se osjećam neovisan. Tako i moje kolege tužioci nikad mi nisu rekli da su pod pritiskom nekih struktura, kako će se i na koji način raditi. Zaista nisu imali to pritiska. A kada se radi o pritisku javnosti, evo često novinari su ti recimo koji... Pa da vam kažem, znate šta mene najviše nervira, tako da kažem, neke neistine. I nekad se nešto prenese neprovjereno ili se u drugom obliku prenese. Ja sam imao slučaj, na primjer, da su, ne znam koji, da ne pogriješim list. Ne moramo govoriti. Napadao je u tom smislu mene da sam ja glavni, kao glavni tužioc, stavio u fioku upravo ovaj predmet poljoprivredna škola za zemljište. A on je, dok je došao, ja sam dao tužioci u rad. Mislim, ne provjerio. To čovjeka ovako iritira i tako dalje. Pritisak javnosti. Mediji imaju pravo da pišu, da govore. Čovjek treba da se ponaša onako kako smatra u službi po pravilima. I tada nema griže savjesti, a vjerojatno na kraju dođe sve to na vidjelo da li je ono osnovano ako se neko bez razloga napada ili ne. Mislite li, neki misle da ima efekta kad je, ajde da kažem, svaki rad te vrste pod lupom javnosti? Preovladava mišljenje zapravo da je ponekad vrlo stimulativno zapravo i da daje dobre rezultate. Ja mislite li vi tako? Ja vjerujem to. Pazite, ako je predmet... Dobro, imate... Ako vas prate mediji, traže odmah da se informiš. Da budete otvoreni jednostavno. Tad je odgovoran taj čovjek ili sudija tužac. A ne jedna zatvorena institucija tako. Za koju svi vjerujemo da radi svoj posao, međutim, iza te tajnosti ostaje samo da se nagađa. Ja vjerujem da i sudija i tužioc koji je pod takvom lupom savjesti sigurno mora, ako je imalo savjestan, revnosnije, brže, bolje da radi. Sigurno je to u cetaka. To je normalno. Gospodine Lepir, nadam se da sve ova mjerila i pravila i ove mjere koje ste donijeli da će zapravo ubrzati rad svih tih predmeta kojima ste zatrpani. Mnogo vam hvala što ste izdvojili vrijeme i bili naš gost. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste nas gledali. Naravno, ostanite uz naš program. Doviđenja.